Nakon što su crnogorskoj vladi čestitali na stabilizaciji javnih financija i makroekonomskih parametara u prošloj godini, stručnjaci MMF-a upozorili su da javni dug ostaje značajni problem zemlje. 2,7 milijarde eura ili 65% BDP-a duguje Crna Gora, što je dobrim dijelom uslovljeno projektom gradnje prvog autoputa. Da bi se dug držao pod kontrolom, MMF savjetuje nastavak poreske discipline uvedene lani, dok iz crnogorske vlade najavljuju kreditno zaduženje od 0,25 milijarde za refinansiranje obaveza u 2018. i emitovanje euroobveznica. Glavne preporuke MMF-a su da treba suzbiti sivu ekonomiju na način da se smanje porezi na plate u Crnoj Gori, koji u ovom momentu iznose 66% na neto zarade, dok su u prosjeku u EU manji za trećinu. Također smatraju da se teret finansiranja zdravstvenog i penzionog sistema treba više prebaciti sa građana na državu. Prijedlog je i ukidanje izuzeća u obračunu poreza na dobit i dodatu vrijednost, te uvođenje ekoloških poreza. Na rashodnoj strani problem su izdvajanja za plate u javnom sektoru i penzije, koje se poručuje MMF moraju smanjiti. No u crnogorskoj vladi tvrde kako je dio ovih mjera radikalan i teško sprovodljiv u kratkom roku, posebno one vezane za troškove zdravstva i fonda PIO, koji u ovom momentu duguje 130 miliona, pa se pitaju šta bi tek bilo da se smanje izdvajanja građana po tom osnovu. Najavljuju smanjenje broja zaposlenih u javnoj upravi, veću kontrolu financija opština, ali i detaljnu analizu uticaja svih predloženih mjera od strane MMF-a, nakon čega bi utvrdili koja od njih se mogu primijeniti bez ugrožavanja održivosti finansijskog sistema.